organizaciji Crnogorskog kulturno-prosvjetnog društva Princeza Ksenija u Lovćencu je 8. marta 2014. godine priređen svečani program povodom obilježavanja Međunarodnog dana žena. Program je održan u Crnogorskom kulturnom centru kao znak pažnje prisutnim damama Crvene ruže uručio organizator i istraživač crnogorske dijaspore Nenad Stevović. U programu posvećenom znamenitim ženama iz Crne Gore, autorki Mirjane Stevović i Nataše Vučinić, učestvovali su dramsko-recitatorski studio, muzička sekcija i likovna radionica društva. Ivanović, Aleksu Miljan,